French trials in Bosnia-Herzegovina. This needs assessment is the first of its kind in Bosnia-Herzegovina and what... Ova procjena potreba je prva takve vrste u BiH i osmišljena je da pruži sveobuhvatnu procjenu podrške koja se pruža ugroženim svjedocima i žrtvama u krivičnim postupcima, posebno onima koji su uključeni u predmete ratnih zločina. Preživjeli se i dalje suočavaju s izazovima tri decenije nakon sukoba, što uključuje i priznavanje njihovog statusa kao žrtve i pristup psihološkoj podršci i dobivanje odštete. Ključni problemi uključuju spore krivične postupke koji utiču na žrtve i svjedoke, rizik od ponovne traumatizacije i neadekvatnu podršku žrtvama zločina. Stoga pravosudni sistem ima obavezu pružiti neophodne mehanizme podrške prilikom učešća žrtava i svjedoka u sudskim procesima. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini nastavit će podržavati pravosudne aktere širom BiH u njihovim naporima da podrže vladavinu prava uz zaštitu osnovnih ljudskih prava i dostojanstva svih svjedoka i žrtava. Razgovarali smo sa sudijama, tužiteljima, osobljima za podršku svjedocima, odjeljenjima za podršku svjedocima u sudovima i tužilaštvima, kao i sa svjedocima i žrtvama zapravo šta su njihove potrebe. Ono što je naš cilj bio jeste identificirati ključne potrebe koje imaju svjedoci i žrtve u krivičnim procesima u Bosni i Hercegovini, kako bi osigurali da se njihova svjedočenja i ono što želi da kažu u krivičnim procesima ne izaziva dodatnu patnju u smislu psihičkog stanja i na bazi mentalnog zdravlja, a u isto vrijeme da daju siguran, kvalitetan i jasan iskaz kako bi se ova istina saznala. Ono što smo mi zapravo pronašli, a to će danas biti prezentirano na ovoj konferenciji i što smo negdje ustanovili, da odjeljenja za podršku svjedocima u sudovima i tužilaštvima koje insistiraju, gdje su zaposleni psiholozi, socijalni radnici, zaista imaju izuzetan značaj u ovom procesu. Međutim, ono što je potrebno i dalje raditi jeste unapređivati njihov rad i uskladiti sa potrebama koje svjedoci i žrtve imaju, ne samo u predmetima ratnih zločina, nego i u svim drugim krivičnim predmetima gdje je ta podrška i pomoć potrebna.